Na konsultacije o novom sazivu izvršne vlasti u Republici Srpskoj sa novim mandatarom vlade Republike Srpske Radovanom Viškovićem prvi su došli predstavnici Narodne partije Srpske, čiju delegaciju je predvodio predsjednik partije Darko Banjac. Ne uslovljava i ne ucjenjuje, ali kaže, očekuje da će njegova stranka dobiti dva ministra, srpskog i bošnjačkog. Srpski ministar ispred MPS-a bit će generalni sekretar ove stranke Diko Cvetinović, a o kojem ministarstvu je riječ nisu razgovarali sa mandatarom. Ono što ne krijem i što nisam krio sve vrijeme, srpski ministar ispred Narodne partije Srpske će biti definitivno generalni sekretar Narodne partije Srpske, gospodin Diko Cvetinović. Smatramo da ima kvalitete da zastupa Narodnu partiju Srpske, prije svega u vladi Republike Srpske, s jedne strane, s druge strane, može da bude dio tog širokog tima budućeg predsjednika vlade, gospodina Radovana Viškovića, i da damo svoj doprinos u onome što u narednom periodu što slijedi Republici Srpskoj, a to je ekonomska stabilnost, nacionalno jedinstvo i snažna Republika Srpska. Predstavnici DNS-a konsultacijama su prisustvovali bez predsjednika Nenada Nešića, koji je u to vrijeme bio na sastanku kod predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Potpredsjednik stranke Duško Ivić istakao je da je obavljen kvalitetan razgovor i da će DNS biti dio vlasti. Sa Viškovićem, kaže, nije decidno razgovarano o ministarstvima koja priželjkuju, niti o konkretnim imenima, pa će o tome detaljnije pričati kada bude potpisan koalicioni sporazum. DNS će učestvovati u paketu koji se zove Vlada Republike Srpske i zajedničke institucije Bosne i Hercegovine, pa sada u tom nekom, na tom nivou će se tražiti neko zajedničko rješenje. Razgovarali još uvijek u broju, samo konsultaciju o tome šta bi to vlada trebala u narednom periodu da radi, na koju problematiku bi trebala da odgovori i stvaranje jedne stabilne političke situacije u Republici Srpskoj, što je najbitnije za građane Republike Srpske. I predsjednik SPS-a Goran Selak očekuje mjesto u vladi Republike Srpske. On je istakao da je za SPS veoma važan ekonomsko-socijalni preporod i nacionalno očuvanje Republike Srpske, te vraćanje njenih nadležnosti. Na današnjem sastanku smo razgovarali o podršci budućoj vladi, odnosno da poslanička grupa Socijalističke partije Srpske podržava sastav nove vlade, odnosno da čini novu skupštinsku većinu za sastav ove vlade i da budemo dio izvršne vlasti u Republici Srpskoj. Ulazak u vladu u punom kapacitetu shodno svom izbornom rezultatu očekuju predstavnici Pokreta za državu. Nije precizirao koliko i koja ministarstva traže, istakao je predsjednik Pokreta Sevlid Hurtić. Očekuju i mjesto potpredsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, dok je kandidat Mirsad Duratović. A što se tiče učešća u dvotrećinskoj skupštinskoj većini i eventualnoj podršci vetu člana predsjedništva BiH, Hurtić ima jasan stav. Država je tu direktan i što se tiče tih stvari, mi nećemo glasati za tu stvar. Mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je da će po završetku konsultacije sa predstavnicima političkih partija koje će učestvovati u izvršnoj vlasti odlučiti koji su njihovi zahtjevi realni, a koji nisu. Ko nije došao, a da nema zahtjeva. Šta je realno, šta nije realno, o tome će odlučiti kad završim konsultaciju. Posle političkih partija dolaze, da kažem, organizacije od opšteg interesa za Republiku Srpsku, Privredna komora, Unija udruženja poslodavaca, sindikati, nevladin sektor iz sfere boračko-invalidske zaštite i tako dalje. Višković je rekao da su njegove konsultacije sa predstavnicima političkih partija tek počele i bit će nastavljene naredne sedmice.